Hvala gospodaru svjetova, neka je salavat selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj časnoj porodici, ashabima i svima onima koji ga slijede do sudnjeg dana. Amin. Želim da vas još jednom sve poselamim, da vam se zahvalim na ustrajnosti, da smo cijeli dan od radosti boravili u ovim našim novim prostorijama, u ovom našem prelijepom džematu. Prije nego što i počnemo ovaj skup učenjem Kur'ana, želim još jednom poselamiti našeg uvaženog muftiju, doktora Mevluda Efendiju Dudića, našu uvaženu ulemu, Mithat Efendiju, Mesut Efendiju, Fikret Efendiju, šejh Mohameda, Hadžiju, Jusa i sve vas. Posebno selamim naše, dio naših polaznika Mekteba, njihove roditelje, i želim da se lijepo osjećate večeras u ovim našim prostorijama kroz ovo druženje koje smo pripremili za vas. A ja vas sada molim za malo pratnje, učenje Kur'ana i praćenje obraćanja našeg muftije. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية ما شاء الله يكاد زيتها يضيء نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا
Sada ću zamoliti našeg poznatog izvođača ilahije i umetnika Hamzu Škrijelja da nam izvede jednu ilahiju, a nakon njega predstavit će nam se i naš mektebski hor kamerom sa par ilahija. Hamza Buđu. Kao mlađan moram obasjan tvoje lice i pogled ponosan da se Bogom svaki minut, svaki dan uz tebe hodio sad bi bio radostan jednom je Bošnjak imao krila štit i spas tvoja prsa su mu bila, naučio si nas i spremio nas sve, osim da umet bez tebe ostane. Blago majci što rodila je gaziju, blago otcu što odgoji muftiju, blago nama Sandžaku, bio si nam svjetlo na svakom koraku. Blago majci što rodila je Gaziju, blago otcu što odgoji muftiju, blago nama i cijelom Sandžaku, bio si nam svjetlo na svakom koraku. Jednom je Bošnjak imao krila, štit i spas, tvoja prsa su mu bila. Naučio si nas i spremio nas sve, osim da umet bez tebe ostane. Blago majci što rodila je Gaziju, blago otcu što odgoji muftiju, blago nama i cijelom Sandžaku, bio si nam svjetlo na svakom koraku. Blago majci što rodila je Gaziju, blago otcu što odgoji muftiju, blago nama i cijelom Sandžaku, bio si nam svjetlo na svakom koraku. Dragi Hamza, te Allah džalšanu nagradi svakim dobrom. A sada ću zamoliti naš kamerom hor da priđu i zauzmu svoje mjesto i da nam izvedu par ilahija. Ujruti. Eto mi je vidjeti kakvi li suđenjeti, gdje će biti radosna i sumeja ponosna, mjesto laca i menaca, pravu vjeru izabra. Ona prvi šehid bi obraduje, ja rabi.
izabrala, svom se rabu predala, sve šehidske nagrade, dragi Allah joj dade, u lotu sa aleji, blagoli se sumeji. Našem mektepskom horu Kamelu, koji će nam se kasnije predstaviti još sa jednom ilahijom. A sada, ono zbog čega smo se večeras i okupili, a to je da poslušamo našeg muftiju i njegovo obraćanje. Muftija Božu. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma ya muhawwil al hawli wal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal. Allahumma antas salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Uvažena ulemo, poštovana braću i sestre, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Neka je hvala Allahu dželle šanuhu na svim nimetima koje nam je podario. Njemu neka je hvala na ovom današnjem danu, ovom sadašnjem trenutku. Salavat i selam donosimo na poslanika Islama, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegove vrle ashabe, čestitu porodicu i na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Amin, ja rabbel alemin. Zahvalan sam stvoritelju Allahu Đelešanuhu koji mi je omogućio da večeras budem ovde sa vama. Danas smo imali otvaranje još jedne Allahove kuće, još jedne džamije, džemata Sandžak, ovdje u Beču, i klanjanje prve džume namaza. I evo večeras zajedničko druženje u istim prostorijama. Malo sam zatečen, vrlo pozitivno iznenađen, jer sam i raniji puta kada bi dolazio nakon džume namaza bismo imali druženje, do duše pod kiriju.
i čim je pod kiriju, onda je to in malo neozbiljnije nego kad je ono svoje, tvoje. Pa sam mislio neće biti 20 osoba više i kažem ne moram ništa ni da se spremam, jer ćemo onako malo sjedet, muhabetit, pit kahve. Ali ovo je još jedan dokaz i pokazatelj šta znači biti svoj na svome, imati svoje nešto, svoju kuću, svoju porodicu, svoju džamiju, svoj vatan. Tad se malo i ti šepuriš, malo se i ti kočoperiš i malo se sigurnim osjećaš. To je razlika između domaćina i nedomaćina, gazde i onoga koje kod nekoga pa još plaća kiriju. Zato još jednom činim dovu Allahu Dželešanuhu da vam ukabuli svima. Budite sretni i ponosni bez obzira kom džematu pripadali. Danas je Beč i islamska zajednica u cjelini bogatija za još jedno vakufsko dobro, jedan vakuf, sadakatul džarije, trajnu sadaku, koja će vam biti, ako Bog da, zalogom kod Allaha Dželešanuhu na sudnjem danu. Mnogi su se odvažili i uključili i danas su sretni i ponosni što su ovo dobili, a jeste, nije što je naše, već zaista jeste za ponos. I puno mi je srce iskren da budem i tako se lijepo osjećam. I nimalo mi nije žao što sam sa puta došao ovdje, a odavde opet idem na drugi kontinent, na drugi put, samo sa pauzom od jednog dana. Jer mi je ispunjeno srce, a danas mi je Juso rekao, zadnji put kad si dolazio, rekao si, ma više neću da dolazim dok ste pod kiriju. Podsjetio me je. I zato vam hvala svima koji ste uzeli učešća i vi koji ste uzeli učešća, zanijetite još večeras, još dodatno da se uključite, braću i sestre. A oni koji nisu, evo dodatne prilike da postanu vakifi. Svi ashabi su bili vakifi. Uvakufili su od sebe za sebe. I svi veliki ljudi. I ne pretpostavlja se da ćeš uvijek moći da pomažeš. Dok sam slušao Ilahiju, kraj Kabe sam ja sjedio, a malo prije sam gledao jednu reklamu na alžirskoj televiziji, reklamiraju odlazak na hač. Ni ove godine mi uopće u Sandžaku ne znamo hoće li biti hađa. Zapravo niko ne zna, samo Allah dragi zna, jer je sve neizvjesno. Ovo su samo pokušaji da se nešto uradi, makar trećina. Mislio sam da ne može nikada se desi da se na čabu ne ide. A Boga mi evo 3 godine i to se naviko smo. Pa mi je tako zaigralo oko srca ono lebejk, Allahume lebejk, dok reklamiraju odlazak na hadž, a baš se onako poželio i volio bi otići do čabe. Dakle, ne podrazumijeva se da je sve otvoreno, da je sve moguće. Mislili smo da nam se nikad džamije ne mogu zatvoriti, a prolazili smo pored džamija, učio se ezan, one bile zaključane. Vidite kako je moguće da džamije budu zaključane. I moguće je da dođe vrijeme da nemate gdje da se osevapite. Bio je jedan pravedni halifa između 659. i 61. godine, Omer ibn Abdulaziz,
U njegovo vrijeme nije si imao gdje da se osevapiš, nije si imao kom da daš sadaku, ni zekijat, ni vakuf, ni ništa. Tako je blagostanje bilo. Zamislite, braću i sestre, da živjete u vrijeme kad nemate gdje da se osevapite. Kako je insan ponosan i sretan kad može da otvori ruku prema nekome? A kako je ponižen kad mora da pruži ruku i da prosi? E kadel fakru en jekune kufra, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, siromaštvo haman da postane dio čafirluka. Siromah čovjek je u situaciji svašta da uradi. Zato uvijek molite Allaha da vas sačuva siromaštva i poniženja. Da vas učini neovisnim o ljudima. Mislio sam da ne mogu da dođu vremena da možemo da česnemo za nečim. Iskren da bude, mislio sam da rahmeti muftija ne treba da umre makar još jedno 20 godina. A vidite, umro je. Da mu se Allah smiluje i podari najljepše mjesto u džennetu. I teško se navići bez onakog velikana. Ja do duše kažem i ovde i svugde, o njemu sam govorio za vrijeme njegova života. Svojim odnosom prema njemu i prema onoj veličini. Neki će sad pokazivati vjerovatno svoje lice, ali svako za sebe. Ali vidite da sve može da se desi Božjim određenjem. I zato vas prizivam i pozivam da ne dozvolite da ne budete dio ovoga vakufa. Ovo je šansa, braću i sestre. Šansa ti se pruža danas. Sutra nećeš imati tu šansu možda. Možda budeš i htio, ali nećeš moći. Zato ukazanu priliku nikad ne ispusti. Neko požuri. Pa sutra, šta bude, šta ja znam, zapravo ne znamo ću li biti živ. A vrlo interesantno, pošto odlazimo sa dunjaluka svakodnevno, kako se brzo zaboravljaju oni koji su bili među nama i najrođeniji. Isprati sin oca, pa 7 dana ga žali. 7 dana na hatar narod dolazi. Pa 40 dana sve spreman za njega da uradi. Pa godinu dana neće i na svadbu da ide ko. A poslije sve zaboravio. Često puta onima koji ispraćaju svoje najmilije kažem, jesi li spreman za svoga oca da izdvojiš nešto za njegovu dušu, vakuf, hajrat, jetime, a znam da svakog mjeseca u organizaciji ovoga džemata preko Rizka pomažete jetimima Sandžaka. Vjerujte da u većini slučajeva, i Evlat kaže, jesam, jesam, ona ručak sa groblja kad se dođe po 2-3 hiljade eura plati, ali banke je više nikad za ništa ne bi dao. Zaslužuje moj babo da se danas narod najede. Nije valjda samo zaslužio da se narod najede, a nije ni sunet poslanika da se vraća sa groblja, zaslužuje valjda malo i više. Zato pripremite za sebe nešto što će vas čekat u kaburu, pa ako šta dođe na mobu, dobro je došlo. Kad god ste očekivali s komšilu kada vam donesu da se jede, mnogo puta ste gladni ostali. Ili da vam neko pomogne da kosite, sami ste kosili travu. Pripremi što više može za sebe, pa ako šta dođe, Allah kabulu sam. Ko se sjeća paradjeda, pradjeda? Mnogi ne znaju ni ime. A da su dali neku sadaku za pradjeda, prananu, Bože me sačuvaj. Deda, rijetko ko. Eto i oce i majku, tako to. Ali imaju ljudi obaveza prema sebi i svojoj porodici. Zato što više pripremite za sebe, od sebe za sebe, a najbolji način je da kroz trajnu sadaku, braću i sestri,
Mislite da će vam biti zahvalni ako im ostavite avione i kamione, silno zlato i bogatstvo? Ko od vas živi u dedovu kuću? Ma niko. Ma i očeva kuća je postala demode. Nego mladi hoće nešto, još ljuti što mu ostavi ono onako. Nije mu moderno. Zato pripremite za sebe. U tom smislu, braću i sestre, volio bi da ovdje gdje vi živite, na ovom parčetu zemlje, niko vas ne huška niti ne govara da mrzite ovo parče zemlje na kome živite. I da mrzite ljude sa kojima živite. Već da poštujete zakonitosti. Svi oni koji vam kažu da su ovo čafirski zakoni i da ih ne treba poštovati, oni su neprijatelji islama i nas muslimana. I svi oni koji vam kažu da trebate remetiti red javni ovdje, u ovoj evropskoj državi, oni su loši poznavaoci islama i suneta poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Svi oni koji vas uče da rušite, a ne da gradite, nisu vam prijatelji. Innal arda lillah, sva zemlja je Allahovo vlasništvo. I gdje god da se nađete, to je Allahovo. I vi svoju sadašnjost i budućnost pravite ovdje u Beču. Shodno pravilima, a evo omogućeno je da u svojim džamijama i kućama sprovodite šerijat. Pa šta ćeš više i bolje od toga? Dakle, živimo u svijetu gdje su neki poludeli. Vidite da svijetom upravljaju ludaci. I kako opstati normalan u pomahnitalom svijetu? Da se ne desi Ukrajina i dan danas bismo mi morali s ovim papirima po granica i po prodavnica da se bakćemo oko korone. Niko više koronu ne pominje. Ko da nije ni postojala. A 3 godine non stop i svake hefte znaju gdje će koja vrsta korone da bude. I kad će koje područje. Pejgamber alejhi salatu vesselam nije znao šta će da bude u budućnosti. I čim vam neko počne pričat o budućnosti, onome što će sutra da bude, znajte da je sihribaz ili lažov. Mogu ljudi, na osnovu dežurni sinoptičari, meteorolozi, na osnovu vjetrova da predviđaju. Ali da kažu da će to biti, ma lažovi, zapamtiti sihribaze. I nikad više lažova i sihribaza, ludaka i pokvarenjaka nego danas. Ali su oni, moć je u njihovim rukama, draga braću i sestre. I 3 godine, uhal nas sa više. Mnogo nam ljudi umrije, mnogo bilo bolesnih ljudi. Kod vas su takve mere bile da nisi mogu u prodavnicu da odeš. I vidite, opet nas pripremaju, ne možeš da kupiš koliko hoćeš, baš ovde nove mjere, čitam neki dan u Beču, u Austriji. Isto ko nešto da pripremaju. Ali naiđe kriza Ukrajini i onda sve se to zaboravi. Dakle, živimo u vremenima mnogo fitne i sa velikim iskušenjima, braću i sestre. To poslanik alejselatu vesselam nagoveštava u ahiru zemanu velike fitne. Da će ljudi izluđivati, bit će izluđivani. Zamislite, braću i sestre, kaže pejgamber, iz jutra si mu'min. Osvaneš ka mu'min, omrkneš ka čafir, neuzubila. Da nas Allah sačuva tog vremena. Društvene mreže pune idiotluka. Može svako ko u kontejner da baci šta hoće. I za ništa da ne bude pitan. I ti počineš da povjeruješ. Kaže, piše tamo, pročitao sam. Allah kaže u Kur'anu: "Idza ja'akum fasikum binabe'in fatabayyanu." Allah kaže u Kur'anu: "A kada dođe neki sa netačnom vijeću, grešnik, pa pogrešno prenese nešto kaže, dobro to provjerite." Šta je bio povod ovog ajeta? Jedne prilike jedno pleme zatraži od pejgambera, primi islam, i zatraži od pejgambera
da pošalje svog izaslanika da dođe da uzme zekjat. I pošalje Allahov poslanika, rehi salatu vasalam, jednog svojih redova, kaže, idi u to mjesto, tamo će doći da ti daju, oni su primili islam i hoće da pokažu svoju odanost, daju zekjat u Bejtul Mal. Ne daju ono gdje oni hoće, nego preko blagajne. Preko čega? Preko blokova. Pejgamberu alejhi salatu vesselam. I nama se ljute, kažu, što vi kažete u Bejtul Mal? Pa nego šta da vam kažemo? Da vas lažemo, jel? Tamo gdje treba se daje zekjat. I ode ovaj izaslanik, oni koliko su poštovali pejgambera alejhi salatu vesselam, oni sa sabljama izađu na početak sela. Ko ono naš domaćin nekad, kad ti dolazi neko, nemoj da ga čekaš u kuću, još sjedeći. Danas vidim nekakva moda, dolazi ti bilo ko, ma ne moraš, kaže, nije to sunet poslanika, da ustaješ, da izlaziš, sedi ti tu gdje jesi. Braćo, totalna laž i neistina. Pokvarenost, idiotluk. Naši su bez mnogo znanja, izađe pred vrata da se čeka musafira. A u kuću i žena i djeca svi stoje. I čujem nedavno, kažu, grahota je da su stane kad dođe musafir. Grahota i sramota da sedeći i dočekaš musafira. A znate što su naši, kad se učio mevlut, ustajali kad je rođen pejgamber tamo, kaže, rodio se naš pejgamber, oni ustanu. Oni kažu, sad to bida novotarija. Bida mu u glavu. Jedne prilike je pejgamber alejhi salatu vesselam došao kod ashaba i oni svi ustadoše iz poštovanja prema njemu. Pejgamber nije to dozvoljavao. Kaže, sjedite, onaj ko traži da se ustane, onda on je kiburli. To je osobina vladara, faraona i tako dalje. Među njima Hasan ibn Sabit kaže, Allahov poslaniče, neću dozvoliti sebi sjedeći da dočekam onoga ko je nurullah, Allahovo svjetlo, koje vema ersennake illa rahmete lil alemin, koga je Allah poslao iz milosti prema svim svjetovima. Neću sjedeći dočekati onoga preko koga je Melek Džebrajl dostavio Kur'an. Feradija. Pa je poslanik to aminovo i dozvolio. Nije tražio da mu ljudi ustaju. Ne. Ali iz poštovanja prema pejgamberu, oni su ustali. Iz poštovanja prema musafiru, naši bi ga dočekali tamo. Kad je ovaj kog je poslao pejgamber alejhi salatu vesselam video njih, oni došli hošgeldiju. Ko ono kod nas, kad se neko dođe u svatovi, ono 30-40 se poređa. Ma sunet poslanika, alejhi salatu vesselam. Kad je on njih vidio, on je zbrisao nazad. Kaže Allahov poslaniče, oni se samo pretvaraju. Oni nisu prešli u islam. Oni su se naoružali i došli su mene da seču glavu. Ne da ne daju zekjat, nego oni ti ni muslimani nisu. Poslanik alejhi salatu vesselam, mislim da je Halid ibn Velida, evo odimo bolje u Leme, oni se sjećaju bolje tih podataka, pošalje ga sa vojskom, pošto se prešli na islam, a sad izdali, dobit ćete ono što ste tražili. Ne može čas tamo, čas vamo. I oni krenu tamo, i kad su stigli, Allah Dželešanu objavi ova ajet. Ovi ponovo dočekaju ovu grupu naših sad vojnika od ovud. Naši. Kaže, šta je problem? Kaže, mi izišli iz poštovanja prema pejgamberu, on pobeže. Pa ili vi niste udrili na trak, što bi rekli? Kaže, ne, nismo. Mi smo radosni bili što nam pejgamber nekoga šalje. I onda Allah objavi ovaj ajet. E vidite, braćo, kako je bitno da ne idemo na prvu, nego da uvijek povedemo računa
da dobro provjerimo. E pošto smo u takvim vremenima smutnje, ja vas molim da svaki dan dobro bi o najvažnijim stvarima, da dobro razmislite i da se dobro zapitate. To bi bila moja poruka. A pod broj jedan je najvažnije ono što jeste el iman, el imanu billah. Da svako jutro kad ustaneš, da kažeš Bogu hvala, da li sam ja musliman? Kakav sam ja musliman? I šta li je sa mojim muslimanijetom? Imanom. Iman je najvrijednija stvar koju možemo imati. I najskuplja. A čim imaš nešto vrijedno u džep, mobilni telefon, ti non stop se pipaš da ne izgubiš telefon. Novčanik, malo više para. Stalno se provjeravaš, što je sasvim normalno. Kartice razne. Isto tako, pošto ovo sve drugo možeš nadoknaditi, ali ako bez imana ostaneš, onda si badava proveo na dunjaluku. Zato svaki dan, brate i sestro, vidi šta ti je sa imanom. Vjerom u Allaha dželešanuhu. Allah u Kur'anu govori koje su osobine mu'mina. Innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat kulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Pa ide dalje, alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. I dalje ide. Iskreni mu'mini, ljudi sa imanom, su oni koji kada se spomene Allah, njihova srca zatrepera. Wajilat kulubuhum. Kako se ja i ti osjećamo kada čuješ Allahu akbar, Allahu akbar? Kaže nam jedan nedavno na jednoj tribini tamo negde u Luksemburgu, kaže, slušaj, ja kad ono čujem, pa na vašar ono kolo zaigra, sve mi neka toplina oko srca se desi. Vidite, šta ti se dešava u tvom srcu kada čuješ spominjanje Allaha dželešanuhu? I da zukir Allahu veđilet kulubuhum. Testiraj slobodno sebe, nije sramota. Porazgovaraj se sobom. Reci, ne valjam, moram se popravljat, moram se ispravljat. Bolje danas nego od sutra da bude kasno. Va idha tulijat alehim ajatuhu zadetum imana. A kada se uče kuranski ajeti, iman se zadetum imana, iman se uvećava. Mu'minsko srce, kad čuje učenje Kur'ana, njemu tako nešto raste iman u srcu. Tri su svojstva, kaže pejgamber alejhi salatu vesselam, kod insana koji je osjetio slast imana. Thalathu men kunna fihi wajada bihinna halavata al-iman. Tri stvari ko bude imao kod sebe, osjetio slast imana, mu'min je. Zapamtite. Pod jedan, en yakun Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Da mu Allah i njegov pejgamber budu draži od svega ostaloga. Allah i pejgamber. Wa yuhibbu al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Da je s čovjekom, sa insanom, sa drugim, samo rad Allaha dželešanu. Rad Allaha dželešanu. Wa an yakraha an yaud fi al-kufr ba'da an kadahu Allahu ta'ala minhu kama yakrahu an yukdhaf fi an-nar. I kad se seti grijeha kog je činio, kad mu na pamet padne nešto što je haram, on to mrzi iz dna duše, kao što mrzi da bude bačen u vatru. Vidite, tri stvari poslanik alejhi salatu vesselam navodi. Testiraj, brati i sestro, šta je s tvojim imanom? El imanu je zidu ve jenkus. Iman se i uvećava i smanjuje. Kad god uradiš neki hajrli posao, dobru stvar, iman napreduje. Kad god učiniš grije, iman se smanjuje. Iman i kufr, zapamtite, ne mogu da stanuju zajedno u duši. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže
La jezni zani hine jezni ve huve mu'min. Wa la jesriku sariku hine jesriku ve huve mu'min. Wa la ješebu l'hamre hine ješebu ve huve mu'min. Zamislite čovjek dok krade lopov. U tom momentu iman izlazi iz njega. Neće da stanuju u istoj kući mu'min i čafir. Iman i kufr. Ko ono oni magneti, znate, pa neće zajedno. Dok pije neko alkohol, kaže pejgamber, alejhi salatu vesselam. U tom momentu iman izlazi. Pa kad se rastrezi, vraća se i tako dalje. Zinaluk i tako redu. Zato svaki dan, braćo, iman nam je emanet. Svaki dan provjeravajte šta vam je sa imanom. Nikad džamije nisu bile punije. Nikad više hadžija. Nikad više pokrivenih džamija. U formalnom smislu nikad bolji. U suštinskom dosta tanki. Kaže, pa on klanja. Pa briga mi nije što klanja, klanja za njega. Bio na hadž. Pa kogod nam uplati, mi ćemo ga odvesti. 520 imamo prijavljenih dana za hadž. Ne znam kako ćemo organizovati, od koga da pošaljemo ako se bude išlo. Pokrila se, pa za nju se pokrila. Dakle, vrlo je bitno, braćo, da umjesto forme, da formu zamijeni danas suština, da se vratimo pravim našim islamskim vrijednostima, naših majki i očeva, djedova i nena. Ritual njihovog abdesta je bio nego danas bolji nego danas neči čitav namaz. Znala ona kako da iz kuće ne smije da se iziđe bez Bismillahirrahmanirrahim, Rabbi jesir velatu asir, Rabbi temin bilhajir. Nikad tijesto da zamijesi, što ne bi dobro prala ruke i šta još, s bismiletom sve. I sve tako redom. Peglanje, pranje i tako redom. Forma nas uništi, zapamtite. Formalno sve musliman do muslimana. Reklama od islama. Suštinskom smislu dosta tanko. Vratimo se suštini, braćo moja draga. Ako hoćemo iman da sačuvamo. Svako je dužan svoj iman da čuva. Ne možete vi moj iman čuvati, niti ja vaš. Svako će sam da ode u kabur. Svako će da ostane sam u kabur. Sa svojim imanom. Iman će da te prati. Drugu stvar, braćo, sjetite se svoje porodice. Ku enfusekum ve ehlikum nara. Poručuje Allah Dželšanu u Kur'anu. Čuvajte sebe i svoje porodice džehennemske vatre. Porodice su nam emanet veliki. Porodica nam je, nažalost, krenula nizbrdo da ide. Alarmantno je. Alarm se upalio crveni. Ko je domaćin u kući? Čim svi imaju novčanike, onda se ne zna ni ko se pita. Tamo gdje nema domaćina, nema selameta. To bož pod izgovorom ljudskih prava, ne zna se ko ima veća prava, ljudi, žene i tako dalje. Sve je to u islamu prelijepo definisano. Žena nije rob. Ali se opet zna u porodici, u islamu, gdje je njeno mjesto. I svi drugi treba da se zapitaju kakav je odnos drugih prema ženama. Odnosu na muslimane i islam. Ono što se dešava u pojedini bitangi, muslimane i tako dalje, o tome ne trebamo govoriti. Ali ne može ni na glavu da se popne. Dakle, kriza porodice, sve učestali razvodi brakova, bez ikakva razloga. Ebgadul harari ila Allahi at-talak, najmrža stvar Allahu Dželešanuhu. Nebese se potresu, braćo draga, kad dođe do razvoda braka bez razloga. Ne može da trpi, čuj, ne može da trpi. Muško, žensko, žensko, muško. Nego šta ćeš? Dakle, vratimo se onim porodičnim vrijednostima, gdje je otac kad je ženio sina, za sebe tražio snahu, za sina ženu, a za unučad majku. I kćerku kad ju davo i tako redom. Zato vas molim, nemojte
ići u ovo moderno, hladno, već se vratite našim pravim porodičnim vrijednostima. Porodica je beričet. Ako izgubimo porodice, teška će nam sudbina i budućnost biti. Pitaj sebe, gdje mi je supruga, gdje mi je kćerka, gdje mi je sin, gdje mi je snaha, šta je sa njima? Svaki dan pitaj, nek se zna da si odgovoran. Kaže, teško, vremena nova, pa naravno, sve što je vrijedno, ono i skupo. Ako ne znaš šta je dobro, plati ga skupo. Ono što je vrijedno, ono i košta. Za njega se moraš boriti. Treća stvar, moj džemat. U jednom džematu moraš da budeš. U šejtanskom ili u islamskom. Nema druge. Musliman danas u Evropi i kod nas na prostorima Bosne i Sandžaka, Balkana, posebno nas u Evropi, ako ne budemo svjesni šta za mene predstavlja džemat i džamija, bolje da nismo živi. Zapravo, šta je meni danas ova džamija? Šta ona meni danas? Šta sam ja za nju? Koja je moja uloga u ovoj džamiji? Rekao sam danas sa hudbe, ja sebi kažem i svako od vas, ako ne budem ja bio na usluzi ovoj džamiji, ona će propast. Tako se postavlja prema džematu i džamiji. Onoliko koliko izdvajaš za dijete mjesečno jedno, toliko izdvoj za džemat svoj. To je tvoja obaveza i to je tvoja sadaka. Ovaj džemat i naši džemati, oni žive, oni su na budžetu vjernika, mu'mina. I od mu'mina, mu'minskih ruku, zavisi opstanak ovoga. Za islam nam ga ne fala. Islama će biti, ako ne bude ovdje, tamo neđe na drugo mjesto, će ga biti. Ali našoj generaciji je manet pripao da mi ovo ovdje iznesemo. Ovo je za vas ovdje vatra, žaravica. Držiš, prži, kaže pejgamber. Pustiš, ode, ostade. E pa majčina šćeri, majčin sine, muslimanu i muslimanko. E hajde okreni leđa ako smiješ ovome. Hajde okreni, pa ćeš vidjeti, to ćeš imat selamet. Ako ne platiš namaz, platit ćeš na ćupriju, neka znaš. I zato kad te u džematu neko obavještava, poziva da se uključiš u akciju, festebikul hajrat, takmičite se, budi među prvima. Sadeka te zidul umr, produžava vijek, veterudul bela, i čuva od taksirata i belaja. Sadaka, tvoj dinar, euro koji si dao za ovaj džemat, za druge džemate, za svoju zajednicu. Muslimani su kroz prethodni stotinu godina, oni nosili projekte zajednice. I dan danas i nose. I ovo su naši ljudi kupili. Nije niko došao sa strane, iz arapskog svijeta, nego naše vjerničke duše. I zato budite ponosni. A u tome je džematu, jesi li ti džematlija? Nastoj da budeš džematlija. Pa i ako nisi, reci, slušaj, ja redovno mom džematu pomažem. I svim drugim džematima. A u tome džematu stanuje jedan imam, živi imam, i ja svjedočim ovdje da su ovi imami ulema, a da nisu vjerski službenici. Razlike između uleme i vjerskih službenika. Vjerski službenici ono profesionalno odrađuju, a ulema čini hizmet za islam i muslimane. I Midhat efendija, i Mesud efendija, i Nihat efendija, i naš mladi Faković Fikret efendija, zajedno sa ostalom ulemom. A imam je hođa. A hođa je huđe. Dokaz u vjeri. I zato mora da se sluša. Oni to ne mogu da pričaju jer je njima nezgodno, a ja mogu da pričam i ne govorim za svakog imama da je ulema, ali je beričet, ima dobra imama. Veliki beričet. I musibet nemat dobra imama.
a ima Boga mi svega. Nažalost, ima svega. Kao i svim drugim branšama. Zato, braćo i sestre, džemat, džamija, po četiri razmišljajte o narodu iz kog potičete. Muka vas natjerala da odete u bijeli svijet. Niste svojom voljom otišli, morali ste da dođete ovde. Možda je sudbina vaša da vi hidžru učinite ovamo i da ovde vi nosite baklju islama. Allah zna kakva će biti sudbina narednih generacija. Ali vas molim, kad dođete u svoja mjesta, ja osjetim, a iskreno to govorim, isto kao da Božji nur se spusti na zemlju, jer beričet krene na svim nivoima i kad pomažete i svoje najmilije i komšije i ono što dole ostavljate. I to vam je sadaka. Ne zaboravite svoje najmilije i ne zaboravite kraj odakle dolazite. Stanje nam je tako kako nam jeste, tamo gdje jesmo. Ni malo ružičasto, ali nam se valja borit i valja se nosit. I u dovama sjetite se umeta poslanika, alejhi salatu vesselam, pod pet. Ne možemo mi promijeniti stanje u Palestini, 70 godina gaze i ubijaju. I muslimanski svijet pustio Palestinu, pustio i nizvodu, braćo. Plaču redom, niko da mrdne. Sad sam bio sa muftijom velikim iz Kudsa i Palestine u Kataru prije sedmicu dana. Mogu da se slikam sa njim, da ga onako tačno dotaknem, rad berićeta, na srce da te zaboli, kad ti počnu pričat kroz šta prolaze. Aj vi to pratite. Dakle, u dovama ne zaboravite umet poslanika, alejhi salatu vesselam. Braću i sestre, nadam se da nisam odulio, a ako jesam, recite više nam nemoj dolazit, preterao si ga. Mitko mi je rekao, pričaj koliko hoćeš, ali sam počašćen i radostan večeras, ponavljam i ovoga puta, ne da bi vam nešto pametovo i dersio, već da bi sebe i vas podsjetio na ono što nam valja činiti. Da vas Allah nagradi, sačuva, ukabuli, upiše u dobra djela. Allaha molim da nas podrži i pomogne onome što je hajr i što je dobro, a da nas odvrati od onoga što ne vodi ka njegovom zadovoljstvu. Pa ako Bog da, da vrlo brzo udarimo kamen temeljac na još jedan islamski centar na plac tamo gdje je kupljeno, to je obaveza ove generacije. Ne samo kamen temeljac, već valja nam tamo pravit. To su Božje kuće i to su lađe Nuha alejhi salatu vesselam. Allah vas sačuvao, nagradio, podario svaki hajr i svako dobro. Molim Allaha da nagradi one koji su bili sebebom ovog okupljanja i svakako mog boravka danas i večeras ovde. Mi kao zajednica ne zaboravljamo vas u dovama i imat ćete punu našu podršku u svemu onome što je hajr i što je dobro. Allah vas nagradio. Zahvaljujem se našem uvaženom muftiji na ovako divnim porukama. A sada ću zamoliti još jednom naš mektebski hor Kamerun da nam izvedu još jednu ilahiju. Budi dok mjesni mušici ni dvojicu traže Resulu toj tami svom ashabu kaže. Allah on je sa nama u sreći i brigama, Allah
Allah, on je sa nama u svetu i tminama. Allah, on je sa nama u sreći i brigama. Allah, on je sa nama u svetu i tminama. Nuh, Ibrahim, Musa, Jehum, Muhadžiri, konaci im sretni, kod Allaha bili. Voda koja teče, bistrija postaje, nikada ne gubi kome Allah daje. Allah, on je sa nama, u sreći i brigama. Allah, on je sa nama, u svetu i zminama. Allah, on je sa nama, u sreći i brigama. Allah, on je sa nama, u svetu i zminama. Jedna tanka mreža, jača od mušrika, stišava se silna nevjernička vika. Kogod se okrca u lađu islama, nikada ga Allah ne ostavlja sama. Allah, on je sa nama u sreći i brigama. Allah, on je sa nama u svetu i tminama. Allah, on je sa nama u sreći i brigama. Allah, on je sa nama u svetu i tminama. Prije nego što proučimo dovu, želim još jednom da se zahvalim zaista posebno svima vama koji ste večeras, koji ste podržavali ovaj hajri projekat. Posebno se zahvaljujem našem vrijednom odboru džemata koji je ovih dana sa hađijom od sabaha do mraka aktivno radio na pripremama da otvorimo za danas kada smo i najavljeni, kada smo i najavili, a u tome nam je mnogo pomogla naša divna omladina koja je zaista neumorna i skoro kada sam držao jedan seminar i NLP radionicu za našu omladinu, rekao sam da ja imam najbolju omladinu u Beču. Neki su se malo bunili, ali su se sami poslije uvjerili i to večeras i tvrdim. Pa eto, sada ću zamoliti Šeha Muhameda Avada, jednog od imama koji će biti ovdje sa mnom u centar, pogotovo za sabah namaz. Dakle, on je prvi komšija ovdje džemata, Allah ga počastio time. Poznati sirijski alim koji je napisao više od 75 knjiga, poznati učač Kur'ana, ali njegova skromnost je zaista neizmjerna, pa će nam on proučiti sada dobu, a ako Bog da, od sutra na sabah namazu počinje i druženje sa njim. A nakon toga možemo i par fotografija uraditi sa našom omladinom i svim ostalima. Šejh. Dua. آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مجيب دعاء الداعين يا من لا ترد سائله ولا تخيب لعبد وسائله يا من أمره بين الكاف والنون يا من إذا قلت للشيء كن فيكون اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا ميمونا ومعصوما اللهم لا تدع من بيننا ولا أحدا منا شقيا ولا مطرودا ولا محروما آمين. اللهم يا أكرم الأكرمين آمين. بارك في كل من عمل في هذا المسجد خيرا آمين. اللهم تقبل من كل من عمل فيه معروفا آمين. اللهم وتقبل من كل من سيصلي فيه
اللهم وبارك في كل الأولاد الذين سيتعلمون فيه كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم اجعل كل من تبرع لهذا المسجد صدقة لأمواتهم، واجعله بركة في أرزاقهم، واجعله دواما في صحتهم وعافيتهم، واجعلها له صدقة جارية يا رب العالمين. اللهم ابن لهم قصرا في الجنة كما وعدنا نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم من تبرع له فاقبل اللهم صدقته، واحسن اللهم نيته ومقصده. اللهم بارك لنا في مساجدنا، وبارك لنا في عمار مساجدنا، وبارك لنا في مصلينا في المصلين في مساجدنا، وبارك لنا في المتعلمين والمعلمين في مساجدنا. واجعل اللهم هذه المساجد نورا وضاء ومشاعل طيبة في العلم والمعرفة وفي التقى والإيمان والإحسان والتقوى يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل الحياة الدنيا زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أدم علينا نعمة الصحة والعافية، وبارك اللهم لنا فيما آتيتنا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بأسرار الفاتحة. Završavamo nagrade našeg šejha. Evo sad može omladina polako prići, da uradimo koju fotografiju, a nakon toga i svi ostali koji žele, a nakon toga proučit ćemo ezan i klanjati akšan. Hvala vam još jednom svima, da vas Allah nagradi svakim dobrom.